Odred za specijalna dejstva 5. korpusa formiran je 7. aprila 1992. godine kao prištapska jedinica koja je imala za cilj pružiti otpor agresoru, odbraniti građane i suverenitet međunarodno priznate Bosne i Hercegovine. Prema riječima Senada Šarganovića, komandanta odreda, specifičnost jedinice ogleda se u njenom sastavu. Naime, činili su je borci iz sadašnjeg okruga Bihać, Bosanskog Petrovca, Gradiške, Sanskog mosta, Ključa, Travnika te dva borca iz Republike Hrvatske. Moram da kažem da smo tada, ne znajući normalno šta će se sve događati, donijeli jako važnu odluku prilikom formiranja. Da dok jedan god živi i hoda, Bosna i Hercegovina nije upitna. A i ovi građani nikad nisu bili upitni. Život je njihov, sloboda, a najvažnija je demokracija. Tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata život je izgubilo 46 pripadnika jedinice, 130 ih je ranjeno dok se dva borca vode kao nestali. Preživjeli, okupljeni danas u Bihaćkoj ulici koja nosi ime ove jedinice, prisjetili su se ratnih godina i doprinosa koje je odred za specijalna dejstva dao u ratu. Ja sam svjedok među rijetkim živima od nas iz odreda koji su bili od prvog evo do posljednjeg dana, pa imam veoma velike i čvrste dokaze i zapise o dešavanju sve što se dešavalo u zoni 5. korpusa. Dok je jedan čovjek iz odreda živ, da ćemo pratiti tradiciju i pratiti i nositi slavu imena poginulih šehida i poginulih boraca odreda koji su za ovu zemlju dali sve što su imali. Bilo je dosta ti loše stvari, rati mislim, kako li kažemo, bilo je stvari da smo se mi malo morali puštati, malo smo se nasmijali, pravili jedne druge neke smislice caka, sve to u smislu da se bavimo malo humorom, da malo razbijemo tu monotoniju, da se malo smijemo. Odred za specijalna dejstva bio je formacija na koju se moglo računati u svako doba dana, pa se često dešavalo da su interventne jedinice djelovali u zonama drugih odgovornosti. U okviru obilježavanja 18. godišnjice od formiranja, pripadnici odreda odali su počast poginulim saborcima, sahranjenim na gradskom mezarju Humci i groblju u Vedrom polju.